Počet ćemo sa zahvalom Allahu Đalešanu, onako kako nas je podučio Muhammed alaihi salatu wasalam da radimo, rekavši innal hamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله سبحانه وتعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. ويستنو سواء زاهر الله بريبدا الله جل شانه Njega subhanahu wa ta'ala molimo i u njega se uzdamo. Koga Allah uputi, on je na pravome putu, a koga Allah dželešanuhu sa pravom u zabludi ostavi, mimo Allaha nema nikoga ko će ga na pravi put izvesti. Allah je poslanika Muhammeda alejsalatu vesselam poslao sa uputom i ispravnom vjerom, kako bi ta istina pobjedila neistinu, pa makar to ne bilo pravo nevjernicima. Salavate i salame donosimo na Allahov poslanika i miljenika Muhammeda alejhi salatu vesselam, na njegovu porodicu, časne ashabe i sve vjernike i vjernice koji slijede u dobro do sudnjega dana. A zatim, nalazimo se u Mubarak mjesecu Ramazanu, mjesecu blagoslova i svakoga dobra. Mjesecu kome je Allah Đerlešanuhu spustio Kur'an. U mjesecu u kojem se nalazi noć koja je bolja od 1000 mjeseci. Uistinu svaki vjernik i vjernica osjećaju veliku promjenu. Osjećaju bereket, osjećaju ovisnost o Allahu Đerlešanuhu. Tokom mjeseca Ramazana vjernik može da se nauči mnogim stvarima koje će mu pomoći da ustraje na pravome putu, da popravi svoje stanje i da svoj nefs, svoju dušu svaki put iznova podsjeti da ovaj dunjaluk je prolazan i da ono što kod Allaha je vječno i bolje za njega i da je strpljenje na pravome putu isplativo i na dunjaluku i na ahiretu i da onaj ko se strpi da će Allah Đelešanuhu upotpuniti njegovu nagradu onda kada bude najpotrebnije, kada ljudima bude od najvećeg značaja da uspiju, a to će biti na sudnjemu danu, kada će Allah Đalešanuhu obradovati iskrene vjernike i vjernice sa potpunom nagradom za ono što su činili na dunjaluku od dobrih dijela. Ramazan je, poštovana braćo i cijene sestre, propisana škola, obavezna škola, koju je Allah Đerlešanuhu ciljano propisao umetu Islama, kao što je tu istu školu posta propisao onima koji su bili prije nas. Kako kaže uzvišeni Allah, o vjernici, propisuje vam se post, kao što je bio propisan i onima prije vas. Što znači da ova medresa Ramazana, kroz koju mi učimo, to je obavezna medresa koja nas odgaja i svake godine nam daje novu priliku da svoju dušu odgojimo, da svoj život uskladimo sa onim što je Allah Đelešanuhu, što je Allah Đelešanuhu znači ostavio uputom Islama da se slijedi, kako bi ljudi osjetili smiraj, zadovoljstvo još na ovome svijetu, a na onome svijetu, počevši od smrti, pa sve do vječnosti, da Allah Đerašanu, znači, takvima
je obezbijedio sigurnost, spast i smiraj. Allah dželle ve ala na više mjesta u Kur'anu nas poziva da razmišljamo. Allahov poziv da razmišljamo kroz Kur'an i Kerim nas postiče na to da kada nam dođu određene naredbe, kada nam dođu određene zabrane u islamu, da razmislimo o tim naredbama i tim zabranama zbog čega je Allah Đelešanu to najbolje zabranio. Zbog čega Ramazan dolazi imperativom da se naređuje muslimanima, umetu islama, da poste mjesec Ramazan u određenom vremenskom intervalu, određeni broj dana. Zbog čega je to tako? I zašto se, hajde da kažemo, moraju da odriču toliko jela i pića i tjelesnih prohtjeva tokom dana mjeseca Ramazana? Prvo ćemo se zadržati malo oko imperativa. Allah Đelešanuhu nije ostavio nama na slobodnu volju da li ćemo mi postiti Ramazan ili nećemo. Oni koji su znači ispunili sve uvjete da poste Ramazan. Izuzev znači oni koji Allah nije obavezao da poste, na njih se ne odnosi ovaj imperativ. Međutim, opći imperativ je da se posti mjesec Ramazan i da je to stroga naredba. Upravo zbog toga što Allah Đelešanuhu zna naše slabosti, zna da bi nas naš nefs i prokleti šeitan odvratili od posta Ramazana da nije obavezan. Jer bi neko rekao, pa meni je toplo da postim ovim danima, ja ću to kasnije ili neću nikako. Neko bi rekao, meni je hladno. Treći bi rekao, imam obaveza. Četvrti bi našao četvrto opravdanje. Međutim, ummetu islama je Allah naredio, što nam jasno ukazuje na to da čovjek bez upute i bez Allahovi naredbi i zabrana i bez Kur'ana Kerima, jasnog, preciznog hadisa, vjerodostojnog suneta Rasulullaha sallallahu alejhi ve selleme, čovjek bi se izgubio na putu. Znači, mi smo bez upute ništa. Tek onda kada čovjek krene putem islama, tek onda kada spozna istinu i kada istinski bude slijedio Kur'an i sunnet, tek tada može da, znači, tek tada spoznaje istinsku vrijednost ovoga dunjaluka i istinsku vrijednost života, da nam je Allah Đelešanuhu dao život i dao nam je smrt i dao nam je određeni rok na ovome svijetu. I često čovjek, zaboraviši na Allaha Đelešanuhu, zaluta na ovome svijetu na način da izgubi svoj smisao. Znači, izgubi smisao boravka na ovome svijetu, a to samo dolazi onoga trenutka kada zaboravi na svoga stvoritelja. Pa nas Allah Đelešanuhu mjesecom Ramazanom i vezanjem prokletog šeitana pomaže da spoznamo suštinu ovoga svijeta, da spoznamo istinski zbog čega smo mi ovdje. Jer često čovjek kroz ovo dunjalučke obaveze, kroz iskušenja, kroz vrijeme koje, jer život nije sedmica, dvije, mjesec, godina, dvije, život je jedan veliki, znači skup vremenski koji jednog čovjeka prožima kroz njegova djela, kroz njegove riječi, kroz njegovo odrastanje, starenje i tako dalje, čovjek se često pogubi na tom putu i često svoje ciljeve usmjeri totalno pogrešnim putem. Pa nas Allah Đelešanuhu svake godine kroz ovaj mubarek mjesec Ramazana odgaja da nam pokaže koja je suština našeg boravka, koja je suština života i koliko smo mi ovisni o svome gospodaru. Koliko smo mi ovisni o svome gospodaru i koliko smo slabašni bez Allaha Đelešanu. Opće je poznato kroz hadise Allahu poslanika, alejhi salatu vesselam, da jedna od stvari koje Allah Đelešanuhu čini tokom mjeseca Ramazana je da veže prokletoga šeitana. Da veže prokletoga šeitana i da on nema uticaja na vjernike i vjernice kao što je imao prije Ramazana ili kao što će imati posle Ramazana.
U ovome leži jedna velika mudrost, a to je da Allah Đerlešanohu time želi hajr vjernicima i vjernicama. Kako bi tokom mjeseca Ramazana na što kvalitetniji način uspjeli da sagrade temelj jedne nove ličnosti, temelj jednog novog ustrajavanja na pravom putu, jednog novog odnosa prema Kur'an i Kerimu, jednog novog odnosa prema spominjanju Allaha Đerlešanohu, prema redovnom obavljanju namaza, prema odnosu, njegovom odnosu naspram grijeha koje je činio prije Ramazana ili dobrih dijela koje će činiti u toku Ramazana, ali nakon Ramazana će ponovo da to ostavi po strani sve dok ne dođe novi Ramazan i kaže evo ponovo mi se stanje popravilo. Kako da stanemo u kraj tom gafletu i tom nemaru koji se dešava nakon svakog Ramazana, koji nije bio prisutan pri nama tokom ovih mubarek dana i noći? Ako znamo da je šeitan vezan tokom mjeseca Ramazana i da se naši ibadeti i naš odnos prema Kur'ana i spominjanjem Allaha, naš odnos prema sadake, dobrovoljnim davanjem i metka na Allahovom putu, naš odnos prema našim unutrašnjim strpljenjem, koliko smo strpljiviji na neke vanjske faktore koji utiču na nas, koliko smo ljepšeg ahlaka, koliko smo smireniji tokom mjeseca Ramazana. Sve to nam ukazuje na opasnost i na težinu uticaja prokletoga šejtana na čovjeka nakon Ramazana. Jer Allah Đalešanu nas na više mjesta upozorava inne šejtane lekum aduun fattahiduhu aduwa. U istinu je šeitan vaš otvoreni neprijatelj i kao takvog ga smatrajte. A kada pogledamo na historijat našeg boravka na Dunjaluku, vidjet ćemo da glavni krivac isterivanja Adema alejselama i njegove supruge Have iz dženeta je prokleti šeitan koji je nagovorio na grijeh koji su učinili, uzevši plod sa zabranjenog drveta. Znači, bile su u dženetu i njihovo izgonstvo iz dženeta, njihovo isterivanje iz dženeta biva sebebom prokletoga šeitana. Mnogi narodi, mnogi ummeti su zavedeni od strane prokletoga šeitana, jer nisu znali kako da mu se suprostavi. Ja ću sada progovoriti i da vam dam određene smjernice o načinu zaštite od prokletoga šeitana nakon što mjesec Ramazan prođe, jer on će ponovo da mu bude dozvoljeno da utiče na ljude i da ih poziva na stramputicu, ali postoji način na koji ćemo se uz Allahovu pomoć držati šeitana na velikoj distanci ako budemo ustrajni u tom ibadetu. A to je ibadet jutarnjeg i večernjeg zikra. Zbog posla, zbog zauzeća, zbog gafleta, zbog raznih razloga, ljudi zapostavljaju jutarnji i večernji zikr. A jutarnji i večernji zikr, shodno savjetima, shodno uputama Rasulullaha alejselatu vesselam, je ključni faktor u borbi protiv prokletoga šeitana, koji nakon što prođe mjesec Ramazana, nastojaće da te odvoji od Kur'ana, nastojaće da te odvoji od zikra, nastojaće da te odvoji od nafile, nastojaće da te odvoji od sadake, nastojaće da te odvoji od tvog redovnog obavljanja namaza u džamiji i svih ostalih ibadeta koji si činio od dobročinstva prema roditeljima, od dobročinstva prema komšijama, prema prijateljima itd. itd. Da bi naš put ustrajavanja na pravom putu bio siguran, moramo se zaštititi od njega. Jer pogotovo vrijeme u kojem mi živimo sada i sve ove promjene koje smo doživjeli u zadnje dvije godine utiču na čovjeka. Nedovoljan broj predavanja, nedovoljan broj
druženja sa vjernicima, sa vjernicama, nedovoljan broj obavljenih namaza u džematu itd. utiče na čovjeka negativno. Ali ovo oružje koje se zove jutarnji večerni zikr, to je oružje koje ti ne može niko oduzeti. Ne postoji, znači, situacija, ne postoji vanredno stanje koje ti može oduzeti spominjanje Allaha uzvišenog u određenim vremenskim periodima na način kako je to radio Rasulullah alejsalatu vesselam, što će direktno dati rezultat da ćeš biti zaštićen od prokletoga šeitana. To je prvo. Drugo, da će Allah dželešanu biti s tobom zadovoljan. Jer ko spominje Allaha uzvišenog, Allah dželešanu također njega spominje. Ko spominje Allaha dželešanu u samoći, Allah njega spomene u samoći. Ko Allaha dželešanu spomene pred drugima, Allah spomene tu osobu pred skupinom koja je bolja od njegove skupine. Također, znači, spominjanje Allaha dželešanu oživljava srce. Živo srce je garant uz Allahovu pomoć da će čovjek ustrati na pravom putu i da će mu pravi put biti sladak, lijep, lahak, sve dok njegova duša ne napusti njegovo tijelo i tada njegova zadaća, ovo dunjaluška, prestaje. Znači, tada se, hajde kažemo, završava taj ovo dunjalučki ispit koji je trajao od početka tvog punoljestva sve dok dana dok ne napustiš ovaj svijet. Znači, tada se završava zadaća i tada ideš u svijet ispita. Povratak Allahu subhanahu wa ta'ala i opći pregled tvojih dijela na sudnjemu danu kada budu se svodili računi. Nakon toga ili vječno uživanje uz Allahovu pomoć, Allaha dželešanu molimo da je bude tako, ili vel ijadu billah, vječna ili određenim vremenskim periodom vatra i kazna zbog grijeha koji se činili. Srce je rotor čovjekove duše. I srce, ako je ispravno i ako radi onako kako treba, onda svi ostali ibadeti i svi ostali dijelovi tijela će raditi onako kako je Allah dželešanu zadovoljan. Ako je srce zaprljano, ako je srce mrtvo, nemaš dovoljno snage da ideš pravim putem, pa makar bio svjestan svega što te čeka. I zato je očuvanje ljudskog srca jedno od glavnih stvari koje treba da se brine i dan i noću. A srce po najviše prljaju grijesi, zavist i ružan govor. Srce najviše prljaju grijesi, zavist i ružan govor. Može se čuti sve ono vrijeme da neko kaže, pa kako da ja počnem ponovo sa novim sobom? Kako da ja iznova budem ona osoba koja sam bio prije nekoliko godina, a sad sam se promijenio? Zar ja mogu da okrenem novi list i da krenem sa novom strancom moga života? Može. Može i to jeste zadaća Ramazana. Allah dželešanuhu nam ga šalje svake godine. Da svake godine okrenemo novi list i kažemo sebi, od ovoga Ramazana ću biti bolji. Allah dželešanuhu je čovjeka stvorio takvog da je promjenljivog sastava. Da može da se pokvari, ali isto tako može da se ponovo popravi. I kasno je samo onda kada duša izađe iz čovjeka. Znači, kada mu dođe smrt i kada umre, tek tada je kasno. Sve do tada ima šanse za novo sutra. A najbolja prilika za novo sutra, za novu stranicu, da kažeš sebi, od ovoga Ramazana ću da budem drugačiji, od ovoga Ramazana ću da uvedem ova djela, od ovoga Ramazana ću da
ostavim taj i taj grije. Od ovoga Ramazana ću da budem bolji musliman. To je zadaća Ramazana. I to se upravo nalazi u onom dijelu kuranskog ajeta kada Allah Đalešanu kaže propisan vam je post kao što je propisan i onima koji su bili prije vas la'allakum tattaqun, da biste postali bogobojazni. Svake godine na novo nam dolazi Ramazan u naše živote, u naše kuće, u naše džamije. La'allakum tattaqun, ne bili ste, kaže Allah, la'allakum, znači ne bili ste, pa hajde potrudite se da postanete šta? Bogobojazni. Omera radijallahu anhu je pitao Ubej ibn Ka'b o takvaluku. Šta je to, Omere, bogobojaznost? Jer kada se kaže bogobojaznost, nekako to izgleda da je to glomazno, da je to preobimno, da se to ne može obuhvatiti. Pa je Omer radijallahu anhu na jedan praktičan način objasnio Ubej ibn Ka'bu radijallahu anhu šta je to bogobojaznost. Pa mu kaže, kaže mu Omer, o Ubej, jesi li ikada hodao po trnovitom putu? Kaže mu Ubej, bela, naravno, jer u to vrijeme, u vrijeme ashaba, nije bilo moderne obuće, nije bilo asfaltiranih puteva, pa da ljudi bezbjedno hodaju, da ne osjete možda godinama šta znači hodati bos na polju i tako dalje. U to vrijeme toga nije bilo. Pa kaže, naravno, svi mi hodamo nekada na po trnovitom putu, pa mu kaže Omer radijallahu anhu, pa dobro, kada naiđeš na trnovit put, šta tada radiš? Kaže mu Ubej, tada se potrudim i koncentrišem se, znači da ne stanem ni na jedan trn da me ne upadne, nego polako idem naprijed i korak po korak biram mjesta na koji nema trna kako me ne bi ubo. Pa mu kaže Omer, fedalike takva. Tako je bogobojaznost, tako je sa bogobojaznošću. Na takav način pristupaš islamu i na s takvim načinom ćeš se bojati Allaha uzvišen. Znači, kada su ispred tebe djela, vidjet ćeš koja su to dobra, koja su loša djela. Ako su dobra djela, radit ćeš onoliko koliko možeš. A ako su loša djela, pazit ćeš da ne nagaziš na neko loše djelo, da te ne ubode neko loše djelo. Pa to neko loše djelo zna da bude oholost. Pa to neko loše djelo zna da bude nepraštanje drugima. To neko loše djelo zna da bude škrtost. To neko loše djelo zna da bude loše mišljenje o braći i sestrama koji su oko tebe. To neko loše djelo zna da bude da si se osamio i da ne želiš da se osjećaš da si dijom umeta i da imaš počast i obavezu prema umetu islama. To neko loše djelo zna da bude jednostavno tvoje udaljavanje od Allahovih naredbi i zabrana. Pa ćeš na taj način svo ono znanje koje si pokupio kroz učenje Kur'ana, kroz učenje hadisa, kroz čitanje, kroz predavanja, svo ćeš to znanje i svoje umijeće upotrijebiti da se snađeš na tom trnovitom putu. Jer znaš, ubijeđen si, da na kraju tog trnovitog puta te čeka nagrada, ne nagrada predsjednika države, ne nagrada načelnika opštine, ne nagrada nekog bogataša, nego nagrada gospodara svjetova, koji posebno nagrađuje svoje strpljive robove na pravom putu, a vrijeme u kojem mi živimo, bez imalo sumlje, islamski učenjaci su ga deklarisali kao ahiru zemar, posljednje vrijeme, vrijeme fitni, vrijeme iskušenja, vrijeme kada čovjek drži svoju vjeru kao što bi neko od nas uzeo žeravicu i držao u ruci, toliko je teško. Ali takvi će imati posebnu nagradu, kao što je nagoviješteno od strane Rasulullaha sallallahu alejhi ve selleme,
koji je pričao svojim ashabima o vjernicima koji će doći u ahiru zemanu, koji će imati nagradu za slijedjenje uputa islama, za slijedjenje Kur'ana i sunneta, kao što će imati 50 ashaba nagradu za slijedjenje Kur'ana i sunneta i pravoga puta u doba Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam. Ramazan je nova prilika za onoga ko je prije Ramazana napustio Kur'an i Kerim. Ramazan je prilika da popravimo svoje stanje kada je u pitanju Kur'an i Kerim, jer Kur'an i Kerim je izvor života našega srca. To je lijek. Ljudi kada obole od sihra ili kada dođe do nekog problema džinske prirode, idu na rukiju da im se uči rukija, jel tako? I traže i na tom putu potrage za nekome ko će im učiti rukiju. Izdvajaju i veliki novac i vrijeme i odlaske. Znaju ljudi po nekoliko stotina kilometara, možda i hiljada kilometara prijeći kako bi im neko proučio rukiju. A ne znaju da ako se družiš svaki dan sa Kur'an i Kerimom, ako svaki dan sebi zadaš, pa makar i malo, da učiš od Allahovog govora, pa to je najbolja rukija. Pa to je najbolji lijek. Jer ti si svaki dan sa Allahovim govorom, koji je, kao što uzvišeni kaže, lijek za vjernike. Wa rahmetun lil mu'minin, i milost za vjernike. Jer je to Allahov govor, vječni govor koji je Allah dželešanuhu spustio da bude uputa i lijek za one koji slijede islam. Kao što sebi napravimo program za učenje Kur'ana tokom Ramazana, napravimo isto sebi program za učenje Kur'ana mimo Ramazana, iako intenzitet tog učenja ne mora da bude isti. Bitno je da imamo stalnu vezu sa Allahovim govorom. A hoće li to biti više stranica ili manje stranica, to je shodno našoj mogućnosti, ali ono što je bitno za reći jeste hadis Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam, u kome kaže da je Allahu dželešanuhu najdraže djelo ono djelo na kojem ustrajemo, pa makar bilo i malo. Djelo na kojem ustrajavamo, pa makar bilo i malo, Allahu je draže od onoga djela kojeg uradimo sada i možda nakon mjesec ili dva, ili mjesec ili dva ili tri ili svake sedmice, pa makar to bilo i veće djelo. Što znači da je bolje dnevno proučiti 5 stranica Kur'ana svaki dan, negoli džuz i po proučiti svake sedmice, u jednom danu. Znači, uzmeš na primjer petak, proučiš džuz i po. I opet sljedeći petak, džuz i po. A 6 dana u sedmici ne učiš nikako. Bolje ti je rasporediti svaki dan po 5 stranica nego ovo prvo. Ovo sam samo naveo kao primjer. Braćo moje, poštovane sestre, postoji jedno djelo koje, kao što kažu islamski učenjaci, ako ono bude imalo svoje mjesto u našim životima, i ako to djelo bude urađeno onako kako treba, sve ostale stvari u našim životima će biti poredane. Ako ovo djelo poredamo onako kako je Allah dželešanuhu naredio, kao što kaže uzvišeni u suri An-Nisa, inna salata kanata ala al-mu'minina kitaban mawquta, uistinu je namaz vremenski određena obaveza za vjernike. Ako naši namazi budu pravilno obavljeni na način kako nam je to Muhammed alejhi salatu vesselam objasnio, i u vremenima
koje Allah Đelešanuhu ostavio da se tada klanjaju ti namazi, znajemo da će nam sve ostalo u životu biti lahko. Ali ako zapostavimo svoje namaze i ako nam sve u životu bude draže i preče nego naše namazi, ništa u životu nećemo stići, niti namaze, niti bilo šta drugo, a trčat ćemo za svim obavezama, i ovo dunjalučkim, i ovim, i onim, i porodičnim, i prijateljskim, i biznis, ništa nećemo stići, nećemo sastaviti kraj sa krajem. A jedan hadis na koji sam naišao, koji bilježi Imam Buharija, govori o opasnosti propuštanja ili spavanja u toku propisanog namaza i zapostavljanja Kur'an i Kerima, to jeste zapostavljanje propisa nakon što čovjek spozna te isti propis. Kao što je došlo kod imama Buharije, od Semrate ibn Džunduba, da je poslanik sallallahu alaihi ve selleme u snu vidio kako se čovjeku razbija glava sa kamenom. To jeste, meleci postave glavu čovjeka na jedan kamen i uzmu jedan drugi kamen i sa tim drugim kamenom razbijaju mu glavu sve dok se ta glava ne smrska. I kada to urade, ponovo mu se glava vrati u normalan oblik i oni ponovo stave njegovu glavu i smrskaju je i tako sve do sudnjega dana. Pa je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem upitao ko je ovaj čovjek. Pa su mu odgovorili da je to čovjek, osoba, koja je spoznala Kur'an pa ga ostavila. I osoba koja spava dok prolazi namasko vrijeme. Osoba koja spava dok prolazi namasko vrijeme. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas učvrsti na pravome putu i da nam namaz bude broj jedan u našim životima. Ako nam namaz bude broj jedan u našim životima, sve ostalo će biti lahko. Jer je Allah Đelešanuhu propisao namaz i dao u njemu odgovor za popravljanje stanja, kao što kaže uzvišeni inna salata tenha anil fahša'i wal munkar, u istinu namaz odvraća od loših dijela i razvrata. Jer je namaz stup islama. Bez namaza nema pravoga puta. Ramazan je idealna prilika da svoje namaze uskladimo shodno onim vremenskim vremenima koje Allah Đelešanuhu ostavio da se poštuju kada je u pitanju i sabah, i podne, i kindija, akšan, i jacija. I da nakon Ramazana odlučimo da nastavimo tim intenzitetom, da onaj ko nije oklanjao pet vakata namaza, da ga klanja, onaj ko je zapostavljao i spajao namaze, da to više nikad ne uradi, onaj ko je zapostavljao namaze na način da ih odgađao do zadnjega vakta, da to više nikad ne čini. I moja posljednja poruka i moj posljednji savjet mojoj braći i poštovanim sestrama jeste da u ovom mubarek mjesecu Ramazanu čuvamo ono zbog čega ako ga ne budemo čuvali, naš post neće biti ništa drugo osim gladovanja i žeći. A to je savjet i imperativ koji je Rasulullah a.s. ostavlja kada kaže: من لم يدع قول الزور وعمل به فليس لله حاجة أن يضع طعامه وشرابه. Onaj ko ne ostavi ružan, lažan govor i rad po njemu, Allahu ne treba da ostavi jelo i piće. Čuvajmo svoje jezike. Jer ne postoji djelo koje muslimana, ovo odgovorno tvrdim, ne postoji djelo koje muslimana može lakše odvesti ka Allahovoj srdžbi,
i ka Allahove kazni od jezika. Kao što ne postoji djelo koje može više Allaha, više Allahu Đelešanuhu približiti se. Znači, djelo koje se Allahu Đelešanuhu možemo približiti bolje i lakše od jezika, na način da učimo Kur'an, da spominjemo Allaha, da lijepo govorimo Allahu, da lijep govor govorimo. To je jedan od nakon učinjenih farzova, jedan od najboljih i najlakših načina da se približimo svome gospodaru. Također, isti taj jezik na najlakši način može da nas odvede u provaliju, u kaznu, u srdžbu uzvišenog Allaha, Đelešanuhu, pa onda kada se počnu događati neke stvari u našim životima, da se zapitamo odakle je ovo došlo, odakle ovolika promaha, a ja stalno zatvaram vrata. A onda nismo svjesni koliko našim jezicima možemo da naštetimo svome imanu, svome srcu, i ne samo svome imanu, svome srcu, nego i imanu i srcima drugih ljudi koji se nalaze oko nas. Ne znam jeste li ikad čuli za ibadet koji se zove ne zanima me i ne tiče me se. To je jedan veliki ibadet. Kaže sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnom hadisu: min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Od ljepote čovjekovoga islama je da ostavi ono što ga se ne tiče. Često kada bi prije čitali o fitnama koje se desili između ashaba, pitali bi se kako su oni mogli da dozvole sebi da upadnu u toliku fitnu. Čak da ratuju jedni protiv drugih. Zašto jednostavno nisu ostavili sablje i rekli hajmo Allaha radi se pomiriti, hajmo Allaha radi ostaviti ove sablje, ne skidati jednim drugima glave i jednostavno prekinuti ovu fitnu. Jel da kako je to nama sa, ovako sa strane kada to čitamo, lako to reći. Kako smo se često znali pitati, jel tako, kada čitamo knjigu koja govori o padu Endelusa i o razjedinjenosti muslimana u to doba kada je pao Endelus i vele izdajama koje se desile samo zbog stolice, samo zbog toga što ako ja nisam glavni, sve nek propadne. Jel tako? Ako nije moj neko, nek ide sve u helač. Čitamo to i ne možemo da se naibretimo kako su muslimani mogli sebi da dozvole da se toliko razjedine, da tolika zavist i mržnja padne među njima i da na kraju to neprijatelj islama iskoristi i da uzme Endelus svoje ruke i da ne pita ko je Muso, ko je Mujo, ko je Haso, da sve pobije, porobi i prekrsti. Koliko smo se puta pitali, jel tako? Ali ako fitna iskušenja onda dođe u naš vakat. I ako smo mi danas iskušani sa društvenim mrežama, ako smo mi danas iskušani da kod nas neko tjera da sve živo moramo komentarisati, ako smo mi iskušani s time da je svijet postao toliko mali, da je stao cijeli jedan svijet, stao jedan mali ekran koji se zove mobitel i mi sjedimo i danonoćno komentarišemo, pa zar mi danas ako smo spremni savjetovati ashabe da spuste sablje i savjetovati muslimane Endelusa da se pomire i da jedan drugom ne zavide i da pređu preko nekih loših postupaka i nekih ličnih razmirica zarad islama i zarad budućnosti muslimana, pa budimo mi evo spremni. Hajmo mi položiti na ispitu koji se zove da mi odlučimo da budemo spona među muslimanima, a da ne budemo mi ona inicijalna kapisla koja će povećati iskušenja, povećati fitnu, povećati smutnju među muslimanima. Hajmo mi biti taj most koji izmiruje, pomiruje muslimane, koji pomaže muslimanima, umetu islama, a da ne budemo oni koji otežavaju. Hajmo na kraju krajeva biti oni neutralci, koji je također spomenuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada jedne prilike mu čovjek dolazi i kaže Allahu poslaniče daj mi neki savjet.
daj mi savjet šta da uradim. Pa mu sallallahu alejhi ve selleme oporučuje razna dobra djela. Pa ovaj svaki put kaže, a šta Allahu poslanić ako ja ne mogu to da uradim? Pa kažem Allahu poslanić, onda uradi, Allahu poslanić kaže, onda uradi ovo. Kaže, a šta ako ne mogu ni to? Pa kaže, onda uradi ovo. A šta kaže ako ne mogu ni to? Kažemo sallallahu alejhi ve selleme, ako ne možeš, znači, u mojim riječima, ako ne možeš da budeš, ne znam ni ja, na noću namazu 2-3 sata, pa da upućuješ dove za umet islama, ako ne možeš da dijeliš i dalje noću svoj imetak, ako ne možeš ovo, ako ne možeš da budeš u davi, ako ne možeš da kopaš kanal za džamiju, kaže sallallahu alejhi ve selleme, nemoj onda sebi dozvoliti da muslimani osjete nešto ružno te. Kufe eza anil muslimin. Znači, prestani da radiš djela koja ezijete druge muslimane. I ti si tu na hajru. Znači, prestani da činiš nešto što čini nelagodu drugom muslimanu, ti si na hajru. I to je savjet Rasulullaha muslimanima na koji način da pomognu svojoj braći i sestrama u islamu. Jer u istinu, kada bi neki ljudi primijenili samo ovaj savjet, veliki hajr bi se dogodio u umetu islamu. Iskoristimo ove mubarek dane i noći da shodno svojim mogućnostima, shodno stanju u kojem se nalazimo, mnoge džamije nisu otvorene, druženja su skučena ili evo, ovako na ovaj način online se ponekad družimo. Sve je to nešto što mi nismo navikli i naše srce ne može da se pomiri s time. I ne treba da se pomiri, ali treba da radimo dobra djela shodno svojim mogućnostima. I to jeste naša zadaća. I Allah Đelešanu nas ne duži osim onoliko koliko možemo. Ali kad Allah Đelešanu vidi da se mi trudimo onoliko koliko možemo, onda Allah povećava mogućnosti. Pruža nam nešto, znači, onda nam Allah Đelešanu pruža više nego što smo zaslužili. I ovo je jedan od načina da Allah Đelešanu nagradi našu braću iz Švedske davetske organizacije, jedan od načina da se družimo, da se sretnemo, iako nam je onemogućeno, znači, da budemo zajedno, da se družimo, makar ovako preko ovih kamera, makar preko ovih uređaja, da čujemo hajr, da postaknemo jedne druge, da spomenemo Allaha Đelešanu, da čujemo hadise i upute Rasulullah a.s.w. kako popravili svoje stanje. Potrudimo se u ovim danima i noćima Ramazana da popravimo sebe, da pokažemo sebi najboljeg sebe i da kao takvi izdržimo, ustrajemo u Ramazanu i da sa spominjanjem Allaha, sa jutarnjim večernjim zikrom, sa ustrajavanjem na dobrim djelima, ustrajemo tokom Ramazana i posle Ramazana na Allahome putu. Jer je to najveće blago koje možemo da imamo. Mimo toga, sve ono što nema čovjek nije toliko ni bitno. Jeste bitno, ali ako imamo uputu, ako smo na pravome putu, sve ostalo je manje bitno. Ali Boga mi, ako čovjek, ul'ijadu billah, izgubi uputu i skrene sa pravoga puta, ako ima sve ostalo, to je onda ništa. Molim Allaha uzvišenog da nas učvrsti na pravome putu. Molim Allaha uzvišenog da odgna od nas belaje, da odgna od nas iskušenja koja ne možemo podnijeti. Molim ga uzvišenog da nas spoji na hajru, da naša srca ujedini i da nam Allah subhanahu wa ta'ala ne dozvoli da nam se srca razjedine. Molim ga uzvišenog da nam oprosti, da nam se smiluje, da naša konačnica s ovoga svijeta bude sa riječima La ilaha illallah, Muhammed Rasulullah, i da u konačnici kad se vratimo uzvišenom Allahu da bude zadovoljan sa nama, da nas uvede u dženecka prostranstva zajedno sa poslanicima, šehidima i dobrim ljudima. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka
وأتوب إليك. يا رب استدعش سلامي i zahvaljujem se Allahu Đelešanuhu na njegovim blagodatima, na ovom našem druženju, a zatim se zahvaljujem našoj braći iz SDO koji su nam priredili ovo druženje i ovaj susret. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.